Dragi prijatelji, evo nas ponovo petkom u 9, danas je petak, 11. maj 2012. godine. Želim da danas nešto govorim o prijateljima. Kaže da nema iskrenih prijatelja danas, ja ipak tvrdim suprotno. Jer na čemu se sastanemo, na tome ćemo se i rastati. Jer imaju prijateljstva na dan, na sedmicu, na godinu, na par godina, a imaju i ona na čitav život. Sa nekima se družimo što moramo, sa drugima što trebamo, a sa trećima zato što ih volimo. Gdje si prijatelja držao, kad te ostavi, tu će te i boljeti. Zato nakon rastajanja od jednih boli glava, od drugih stomak, a od trećih srce. Jedni su s tobom da bi im nešto dao, drugi da bi ti nešto dali, a treći su tu za tebe i u tuzi i u sreći, zapravo uvijek. U putu ih dobiješ, ali ih u putu i gubiš. Put je mjerilo svemu, što je duži i što je teži, sve ih je manje. Jer nije slučajno narodna izreka ne cijeni prijatelja ako nisi s njim bar putovao. Nije pametan onaj koji prihvata čovjeka komu želi biti prijatelj. Od pameti je prijatelje sebi birati, a od pravila se ne možeš oduprijeti i kad bi htio. Pa evo, za ovaj petak u 9 razmislimo malo o prijateljima. Kako smo ih stekli, gdje ih držimo i naravno da li su nam iskreni prijatelji. Nakon ove poruke želim da pojasnim stajalište Stranke demokratske akcije u pogledu izostanka podrške budžetu na jučerašnjoj sjednici Zastupničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Naime, juče je SDA, odnosno klub SDA, bio protiv prijedloga budžeta Bosne i Hercegovine za 2012. godinu, u kome je okvirni budžet za ovu i naredne 2 godine 950 miliona konvertibilnih maraka. Mi u SDA smatramo da je to nedovoljan iznos za razvoj institucija Bosne i Hercegovine i za praćenje Bosne i Hercegovine na putu ka euroatlantskim integracijama. Zapravo, taj okvirni budžet za naredne 3 godine je rezultat političkog dogovora Dodik-Lagundžija i juče je zapravo ogoljena sva istina vezana za budžet i mi smatramo da je to plod njihovog političkog dogovora da se umanje sredstva državi Bosni i Hercegovini, a za račun entiteta u čijim budžetima su ogromne rupe i nedostajuća sredstva. Nažalost, u oba entiteta, znači njih dvojica suvereno vladaju i žele da imaju jak uticaj na kreiranje politika kojima će se trošiti budžetska sredstva u entitetima. To je za nas bilo neprihvatljivo i mi nećemo podržati budžet ni u drugom čitanju ukoliko se ne prihvate amandmani kluba, odnosno zastupnika iz kluba SDA. Ovo sam želio da podcrtam, da javnost, da svi vi koji ovo slušate i čujete, da znate pravu istinu zbog čega smo bili protiv budžeta institucija Bosne i Hercegovine. Zapravo, svi budžeti u Bosni i Hercegovini su negdje oko, odnosno taj javni novac je 13,5 milijardi od općinskog nivoa, kantonalnog, entitetskog i državnog. I ako pogledamo budžet Bosne i Hercegovine od 950 miliona u odnosu na 13,5 milijardi je negdje oko 7%. I sve oči su uprte upravo u tih 7% svih budžeta, a zanemaruje se čitav taj ostali iznos javnog novca. Stoga ja želim da podcrtam da
pažnju treba usmjeriti zapravo na entitete koji su najveći potrošači budžetskog novca. I naravno, mi smo rado prihvatili i od tih 7% koliko iznosi budžet Bosne i Hercegovine u odnosu na ukupan javni novac, rado smo prihvatili da kroz sve moguće uštede, štednje i stezanje kaiša u javnim institucijama, da damo svoj doprinos da zapravo ovoj državi bude koliko je moguće bolje. Do sljedećeg petka želim vam svako dobro. Osim što želim na kraju da vas obavijestim zapravo da će u subotu biti jedno tradicionalno druženje aktivista i članova SDA sa porodicama, odnosno suprugama naših šehida. To je već postala tradicionalna manifestacija koju organizuje Asocijacija žena SDA i Asocijacija žena Fatma. Stoga sam želio ovo da istaknem kao jedan važan događaj, jer je to postalo tradicionalno kao obilježavanje dana pobjede nad fašizmom. Stoga se nadam da ćemo i u narednim godinama ovu manifestaciju i ovu aktivnost nastaviti. Do sljedećeg petka želim vam svako dobro.